Pa kao i svake godine, posle usvajanja budžeta mi donosimo na opštinskom veću nekoliko odluka o finansiranju sportista, o finansiranju medija i ono što je u nadležnosti opštinskog veća. Dakle, kada je u pitanju sport, nastojali smo da ove godine ostavimo isti iznos, pošto nismo bili u mogućnosti zbog smanjenja opšteg budžeta da povećamo iznos koji je bio potreban sportistima, ali smo odlučili da deo koji se odnosi na stipendiranje trenera i koji je važio u 2013. godini namenimo stipendiranju mladih sportista, odnosno da na taj način povećamo malo nivo odvajanja za neke sportove koji su prešli u viši rang takmičenja ili koji imaju napornije takmičenje ili gde su troškovi veći. Tako da je ukupno ulaganje za sport 51,5 milion dinara i posebno ćemo doneti odluku, odnosno donešena je da raspisujemo konkurs za finansiranje, nastavak finansiranja mladih sportista gde je izdvojeno negde još oko 1,5 milion dinara. Pa mnogi sportski klubovi su dali zahteve za povećanje budžeta za 2014. godinu, ali ja im stalno poručujem, bar ove godine, da treba da budu zadovoljni time što nismo smanjili. Dakle, ukupan budžet opštine Pirot je smanjen za nekih 145 miliona dinara, a mi smo ipak predložili odbornicima da budžet za sport ostane na istom nivou i ja mislim da je to uspeh kad već ne može da bude povećanje. A naravno, u toj raspodeli koju smo imali, sagledali smo neke sportske klubove koji su prešli u veći rang takmičenja, gde su sada dosta skuplja takmičenja, između ostalog tu je košarkaški klub koji je dobio povećanje od 1.400.000 dinara, a svi ostali su negde na istom nivou, osim oni klubovi gde, u kojima rade i treniraju izuzetno talentovani sportisti koji su ili u reprezentaciji ili blizu reprezentacije, kao što je streljački klub, kao što je karate klub, gimnastički klub i atletski klub, oni su takođe dobili nešto više sredstava. Finansiranje medija je isto kao i finansiranje sporta, zbog teške situacije u medijima, zbog toga što je potrebno da ipak medije redovno obaveštavaju na teritoriji opštine Pirot, dakle ljude, stanovnike naše, ostalo je na istom nivou, za neke je sproveden konkurs koji je sada potvrđen, a za neke će biti u postupku javne nabavke za pisane medije. Uglavnom, raspodela je slično kao prošle godine.